Ciljevi građanske inicijative za nas su vraćanje suvereniteta građanima, direktno biračko pravo kao izvor legitimnosti i legalnost institucija, formiranje državnih umjesto partijskih institucija i njihovo zakonodavno uređivanje i stavljanje pod zakonodavnu kontrolu, potpuna departitokratizacija profesionalnih javnopravnih organa i javnih službi kako na državnom, tako i na lokalnom nivou. Jačanje pravne i političke odgovornosti svih nosilaca javnih funkcija. Jačanje instituta referenduma, to jest odlučivanje građana u donošenju najznačajnijih odluka od nacionalnog i lokalnog interesa. Jačanje vladavine prava i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala iz poglavlja 23 i 24. Građanska i sekularna država. To su bili ciljevi građanske inicijative. Naravno, mi smo otvorena, neformalna grupa građana. Dobrodošla za sve predloge, za sve mudre savjete, dobrodošla za sve građane koji žele da nas se priključe u ovoj borbi. Kojom ćemo metodologijom rada ostvariti ove ciljeve? Mi ćemo nastaviti i još jače pritiskati režim, jer želimo da dođe do poštovanja Ustava i zakona kada su slobode građanskog izražavanja u pitanju. Opoziciju pozivamo na bojkot parlamenta i svih institucija sistema. Medije i NVO sektor pozivamo da građanina stave u centar pažnje. Građane pozivamo u građanski blok kroz koji ćemo slobodno iskazivati svoje nezadovoljstva stanjem u postojećem sistemu vrijednosti nametnutog od strane ukupnog sistema. Nadalje, građanska inicijativa zalaže se za postavljanje uslova za fer i demokratske izbore. Pod dva, vraćanje mandata opozicionih poslanika. Pod tri, građanska neposlušnost, bojkot, protesti i svi oblici ostalih slobodnih izražavanja građana. Pod četiri, prvi slobodni i fer izbori. I pod pet, odgovornost svih bez izuzetka ilustracija. Posebno moram da se zahvalim u svoje lično ime građanima, mještanima Park Šume Zagorić, zato što su mi nakon torture policije i prijetnji koje sam posredno dobio od strane policije da ću biti pretučen, ponudili obezbjeđenje i obezbjedili smještaj u njihovom naselju u jednoj slobodnoj teritoriji države Crne Gore, gdje mještani Park Šume Zagorić odbijaju svaki pritisak vlasti i ispoljavaju za sada najradikalnije akte građanske neposlušnosti. Znači, ponudili su mi i obezbeđenje i smještaj kod njih, dok sve dokle ova prijetnja od strane sistema preko policije ne stane, na koji način vidjet ćemo, pritiskom javnosti ili tako što ćemo obavijestiti međunarodne institucije.